Кукуруз і тайгер із прихрани. Ето, тайгера ćemo malo obrezati, jer naravno zbog recesije nemamo za cijeli. Znači, jedno zrno kukuruza i pola tajgera na sistem. To. Furo Karbončić i mali Šarkići su gdje? Na obali. Jesi je potopio? Jesam. Najlon je potopljen. Ajmo, sad su oni na redu. Se malo bavi hortikulturom. Hajde, mali. Koliko to snage ima? Evo, kukuruz i tajger iz prihrane. Thank you.
Znači, ipak lovit ću s jednim štapem, mičem jedan štap, meni će jedan štap biti dovoljan. Dovoljan protiv nas dvojice? Dovoljno, ne treba. Da vidimo završnicu. Lovim malo, ali kvalitetno. Eto, čuli smo sve. Pa šta bude, a? Pa šta bude? Nemaš kaj, puno filozofirat. Loviš malo, kvalitetno. I dva štapa su ti previše, a? Uvr glave. Uvr glave. Jednog doniram. Svaka čast, pravi. A dobro, moramo malo fore dati. Mada mi sad imamo malo fore, imamo? Jednu ribu. Pa dobro. To se bude sad promijenilo sve. To za 15 minuta ja to. Dobro, dao nam je 10 sati opet ovaj lufta. Jednu ribu prednosti, dobro smo to natukli. Da, dobro. Po tri štapa, on po jednim i... I sad kad nas pređe još s jednim, to je to. E, ali sad i mi krećemo. E, pa to ćemo vidjeti. Sad i mi krećemo u akciju. Kiša mi sa šestom s jednim. Mi sa šestom s jednim, pa da vidimo šta će biti. Ravnopravni boj. Furo Karbončić. Denis i njegov sistem. Uh-huh. Dobitna kombinacija. Sad su oni na redu. Narasti. Ode. Kako je brz. I nakon drila. Na snage. Za gas. Ušao? Normalno. Da, da. Mm-hmm.
dobar medo. Evo, stari moj sistem kojeg nisam mijenjal od prvog trenutka, od prvog ribolova, od prvog zabaca, radi, nema potrebe mijenjati. Rezultat je ovdje. Viđenja.